A mi idemo dalje sa našim programom. Naša sljedeća priča vodi nas do opštine Laktaši. Jeste, do Laktaša, mada i u Banja Luci će se danas desiti ponovo jedan sjajan događaj, naravno humanitarni za malu Sofiju. Znamo da je Sofija ujedinila gotovo cijeli region i da su joj proteklih nekoliko nedjelja svi onako nesebično pomagali da dobije pomoć da ode u Ameriku na liječenje koje je neophodno, pa je evo tako i u Laktašima, dakle, neizmjerna doza humanosti prema trogodišnjoj Sofiji Milićević u Mićević u obezbjeđenju neophodnih novčanih sredstava za liječenje. Tokom koncerta u Aleksandrovcu prikupljeno je više od 1000 maraka za liječenje trogodišnje Sofije Mićević iz Banja Luke. U bogatom programu nastupili su estradni umjetnici Mišo Davidović, grupe Braća Lekić i Božo i Repa, te muzički sastav Max Plus, koji su se do sada nebrojno puta potvrdili u humanitarnim akcijama. Došli smo na ideju ovdje da pomognemo maloj djevojčici. Ideja je bila naše koleginice Arči, koje se trebamo zahvaliti i da ako Bog da da koliko toliko pomognemo ovoj mladoj djevojčici da mladi život se produži i pozvali sve kolege koji mogu da pomognu na bilo koji način. Pa nije samo moja ideja, to se od kolega, pa nije. Vidimo da se baš za malu Sofiju da je ono da se svi odazivaju. Pa mi možemo ovako pomoći, nije, znači od nas muzički što kažem. Na ideju da se organizuje humanitarna svirka za Sofiju Mićević u opštini Laktaši došla je Arijana Kelečević, jedna od najmlađih estradnih umjetnica u Srpskoj. Kao organizator ove humanitarne akcije osjećam se veoma ponosno i zadovoljna sam što ste se odazvali u ovako velikom broju. Zahvaljujem se svima što ste došli, što ste pomogli maloj Sofiji. I zahvaljujem se gazdama Kafe Bara Kralja što su nam omogućili prostor i sve ostalo za ovo humanitarno veče. Podsjećamo, Sofiji Mićević u novembru prošle godine u Beogradu urađena transplantacija koštane srži, ali je poslije komplikacija jedino preostalo hitno liječenje u bolnici u Americi u Baltimoru. Svi oni koji žele da pomognu mogu uplatiti novac na žiro račun na ime Sofije Mićević kod Nove banke Banja Luka.